Muzički edikt kao asocijacija na Milanski edikt, kojim je car Konstantin 313. godine ozvaničio hrišćanstvo, ima za cilj da kroz duhovnu muziku zbližava ljude. Grad Niš je eparhija Niška, muzičkim ediktom kreće u susret praktično proslavi 1700. godine hrišćanstva i mi se nadamo da će ovaj festival kao bijenale do 2013. uspeti da prikupi sve horove iz gradova koji se nalaze na putu Svetog cara Konstantina. Prvi festival duhovne muzike u Nišu otvorila je Niška crkvena pevačka družina Branko. Odom Svetom caru Konstantinu i zvanično se krenulo u susret 2013. godini i obeležavanju jubileja Milanskog edikta. Niška horska publika zatim je imala priliku da čuje i italijanski hor Millennium. Sentivamo più nominare questa città. Velika mi je čast da mogu da nastupam u rodnom gradu cara Konstantina Velikog na manifestaciji koju smatram originalnom. Poruka sa kojom dolazimo i poruka naše muzike je da je bitno samo da se setimo naših korena i mir će zavladati među ljudima. Sem duhovne, horovi će tokom pet festivalskih večeri izvoditi i svetovni program u Parku Svetog Save. Izraelski hor Sirenot nastupit će i u Niškoj sinagogi 10. juna, kada će se prvi put posle Drugog svetskog rata ovde čuti molitva na hebrejskom jeziku. Festival će biti zatvoren 12. juna nastupom muškog kamernog hora Optina pustinja iz Rusije.